A u narednim minutama donosimo nastavak priče o načinu na koji je posluška kompanija Lager došla do koncesije za eksploataciju uglja na lokaciji Kamengrad 2015. godine. Donosimo detalje koji se tiču nelogičnosti cijena uglja u odnosu na druge sirovine. Sve sporne situacije i nelogičnosti u priči Kenana Ćosića. Kako bi posluška kompanija Lager dobila što povoljnije uslove za eksploataciju uglja, vlasti Unsko-Sanskom kantonu su septembra 2015. godine izmijenile dokument o politici dodjele koncesija u dijelu koncesionih naknada za mineralne sirovine. Naš izvor dokumentata i informacija koje donosimo ističe da se ove izmjene te odluka o dodjeli koncesije Lageru slobodno može nazvati Lex Lager zbog pogodovanja kompaniji da dođe u priliku da eksploatira zalihe uglja u Sanskom mostu procijenjene na 18 milijardi maraka. U izmjenama dokumentata o od koncesija iz septembra navedeno je da je koncesija za mrki ugalj više struko manja nego na obični kameni nasip, pa je tako za eksploataciju kamena predviđena jednokratna naknada od 2000 maraka po hektaru, a za ugalj 200 maraka po hektaru. Za eksploataciju kamena predviđena je godišnja naknada za korištenje državnog zemljišta preko 10 hektara po cijeni od 3000 maraka po hektaru, a za ugalj tek 130 maraka po hektaru. Računica je jasna. Za metar kubni kamena, krećnjaka ili dolomita možete dobiti od 5 do 10 maraka, a za tonu uglja i do 150 maraka. Naš izvor podsjeća, a što smo već objavili, da je Đindić rješenja o prenosu koncesije sa rudnika Kamengrad na lager donio na osnovu rješenja kantonalnog ministarstva Unsko-Sanskog kantona, komisije za koncesije, te vrlo bitno, odluke općinskog vijeća Sanski most, ali bez saglasnosti prvobitnog nosioca koncesije, rudnika Kamengrad. Razlog leži u jednoj cifri, poručuje naš izvor, a to je zaliha uglja na lokaciji Kamengrad od ukupno više od 122 miliona tona uglja, naznačena je u rješenju koje je Đindić potpisao. Kada se ta iznos pomnoži sa oko 150 maraka po toni, dobije se novčana suma od nevjerovatnih više od 18 milijardi maraka, a da od tog iznosa država neće dobiti gotovo ništa, odnosno hoće tek oko 0,5% tog iznosa. U odluci vlade Unsko-Sanskog kantona o dodjeli koncesije iz novembra, navedeno je između ostalog da se koncesija daje na 30 godina kao i da se može produžiti pisanim dogovorom strana. Koncesionar kompanija Lager dužna je plaćati koncesione naknade na osnovu katastarskog prihoda u iznosu nešto većem od 213.000 maraka, zatim naknadu na osnovu prihoda državnog zemljišta u iznosu nešto većem od 24.000 maraka te 80 feninga po toni za ugalj. Ono što je jako bitna stavka jeste da će se novac Lageru odbijati od uplaćenog akontativnog iznosa od pola miliona maraka. Upravo taj iznos lager je u svom reagiranju na naše tekstove predstavio kao nešto što je baš lager morao jedini u historiji platiti. Ni do pisanja ovog teksta, Nermin Đindić, ministar energije, rudarstva i industrije federacije, nije odgovorio na brojna pitanja koja smo mu poslali još 7. novembra. ne?